Dobroveče, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti. Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su MŽ starog 69 godina iz Starih Banovaca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ubistva u pokušaju i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Sumnja se da je pucao iz pištolja u pravcu nevenčane supruge dok je bežala iz kuće i kao da joj je prethodno pretio i fizički je napao. Policija kod osumnjičenog pronašla pištolj i 17 pripadajućih metaka u nelegalnom posedu. Po nalogu nadležnog tužioca za MŽ je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedena za saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Osumnjičenom su izrečene i obe hitne mere o privremenom udaljenju iz stana i zabrani prilaska oštećenoj. A pored ovoga, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su uhapsili SB starog 54 godine iz Belegiša zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nasilja u porodici i napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. On se tereti da je pretio fizički napao sina, a zatim pretio i udario policajca koji se nalazi u intervenciji. Po nalogu nadležnog tužioca sumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedena sa slušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Dva muškarca poginula su u nesreći na pruzi Beograd-Bar kod Valjeva, kada je na njihov automobil naleteo brzi voz. Nesreća se dogodila oko 5 časova u selu Popučke na pružnom prelazu koji ima samo svetlosnu signalizaciju, javlja dopisnik RTS-a. Prema nezvaničnim informacijama na automobil Golf 2, u kojem su bila dva muškarca, naletao je brzi voz broj 432 iz pravca Valjeva. Dva za sada neimenovana muškarca poginula su na licu mesta. Tela stradalih prevezena su na obdukciju u Valjevsku opštu bolnicu. Saobraćaj bio u prekidu oko 2,5 sata, u 7 časove 40 minuta je ponovo uspostavljen. Na ovom pružnom prelazu i ranije bilo smrtnih slučajeva. Poset Aleksandra Vučića Kosovu i Metohiji predstavlja hrabar čin, smatra ambasador Rusije Aleksandar Čepurin, koji se sastao sa predsednikom Srbije. Čepurin je izrazio saučešće povodom ubistva Olivera Ivanovića i naglasio da Rusija odlučno osuđuje taj teroristički akt i zahteva adekvatnu istragu uz učešće predstavnika nadležnih srpskih organa u punom kapacitetu, kao i međunarodnih organizacija u skladu sa rezolucijom 1244 Ujedinjenih nacija, navodi se u saopštenju predsedništva. Predsednik Vučić i ambasador Čepurin su se saglasili da su predstojeća poseta ministra Lavrova Beogradu i obeležavanje 180 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa dveju zemalja prilika da se još jednom istakne značaj saradnje i prijateljskih odnosa Srbije i Rusije, zaključuje se u saopštenju predsedništva. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da su inovacije i kreativne industrije razvojna šansa Srbije. Na konferenciji Digital Life Design u Minhenu premijerka je naglasila da su digitalizacija i obrazovanje prioriteti vlade Srbije saopšteno iz vlade. Država želi da snažniju podršku da potencijalima koji već postoje kako bi se kreiranjem snažnijeg ekosistema omogućio brži rast IT industrije, koja može imati veliki uticaj na dugoročan rast cele ekonomije u narednim godinama, rekla Ana Brnabić na jednoj od najznačajnijih inovativnih konferencija u Evropi. Ovih dana čulo se prepričavanje po Staroj Pazovi da su iz pojedinih domaćinstava nestale kokoške. Očigledno da su bile počinioci lisice koje su primećeni i u ostalim naseljima mestima Staropazovačke opštine. Stejan Vranić, upravnik lovišta, kaže da nema razloga za zabrinutost. U poslednjih 9 godina kako se vrši oralna vakcinacija protiv besnila kod lisica isto nije registrovano. Za ovo doba godine je normalna pojava da divljač ulazi u naseljena mesta u potrazi za hranom, a lisica se plaši ljudi ne napada, ako nije lično ugrožena, a savjeti da nikako ne treba pokušavati da se pripitomi, jer divlje životinje ne mogu da se pripitome. Razlog za zabrinutost ne postoji, jer u poslednjoj deceniji besnilo kod ovih životinja nije zabeleženo, ali njihovu ili pojavu neke druge divlje životinje slučaj treba prijaviti veterinarskoj inspekciji i predsedniku nadležne mesne zajednice, koji zatim po zakonskoj proceduri obaveštava nadležne institucije. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u derbiju 13. kola Superlige poražene su na svom parketu od Železničara iz Lajkovca sa 3-1 u setovima i ostale su na četvrtom mestu na tabeli sa 26 bodova. U 13. kolu Superlige odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove izgubili su Požarevcu od Mladog Radnika sa 3-1. U 12. kolu Prve lige odbojkašice Omladinca pobedile su Novim Banovcima UP sa 3-2 u setovima.
Marija Kolarević, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je prvo mesto u prvom kolu Srbije za mlađe juniorke u Novom Sadu, pošto je upucala 397 krugova, a Marija Malić, takođe iz Jedinstva, je bila druga sa dva kruga manje. Obe su nastupile u disciplini vazdušna puška. I Kolarević i Malić zajedno sa trenerom Sašom Ikerom sutra putuju u Minhen na tradicionalni HN Cup koji u okviru priprema za evropsko prvenstvo koje će početi 17. februara u mađarskom gradu Đeru. Jutro hladno, mestimično sa slabim mrazem, tokom dana malo do umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja minus 2, dnevna maksimalna 2 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje Vesti. Ostanite uz kanal Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!